pusza miało. Ja na ościem. Moje. Idź nad mene. Od mej... Aj, sad je spik. Ja moguć, kakav retard. Moje! Koliko metaka čovjeku treba da umre? Samo ja da pitam. Ti sam umro, nisam. Halo, Medo! Jebo. Medo, Meda. Meda! Na spavanje. Pozdrav! O, Ado, gospodine! E, gdje si? Diri. Gdje si, brat? Paš, a? Jel mogu da Marka, ne može da Marka. Čekaj, ajde, navodi me! Ajmo mi lagano. Pići, pići. Kuda? Leđe, leđe, tu lijevo. Oooo! Aj, fala. Ajde. Šta skačeš, koji kurac?